Efendić, Šećerović, dobra je to lopta. I evo 11-terca za goste. Nije nimalo razmišljao. Glavni sudac, dobro proigravanje Šećerovića, bio je bliži lopti Nukić, to je sigurno. Kostić je namjestio loptu, Kostić protiv Kjosevskog, vodi Tuzla City na grbavici od 20. minute. Železna čast, Tuzla City, 0-1, strelac gola Ivan Kostić. Tu 16-terac. Dobar centar šut, evo prilike, pogodak Jazvića. Išla je ta lopta prema Rodinu koji nije zahvatio glavom, ali Jazvić na pravom mjestu postiže svoj prvi pogodak u dresu željezničara. Filip Jazvić, i on se mučio sa ozljedama. Evo još jednom gledamo. Gol za željezničar, strijelac gola Filip. Čurjurić može li šutirati, sada se namješta na udarac, ipak lopta za Jazvića, prilika je to, Osmanović šutira i pogađa. Da li je Krpić zakačio loptu na putu prema mreži, on se raduje. Iako je pucao mladi Osmanović, 41. minuta željezničara. Evo još jednom odličan potez Ivana Čurjurića. Jazvić odigrao povratni pas, a nakon što je pucao Osmanović, Krpić tamo postavio koljeno i lopta završila u mreži. Dakle, gol za Sulejmana Krpića, 12. u ovoj sezoni. Šećerović. Evo udarca sada, evo gola za Tuzlu. Da vidimo ko je strijelac. Voje ubi Parik, čini mi se. Ne želi da se raduje. Pozdravljaju ga saigrači, ali ispoštovao je sada u ovoj sezoni. Šećerović je centrirao, pala je ta lopta tačno na nogu Ubi Paripa, loša reakcija odbrane željezničara. I rezultat. Sada obećavajućeg napada za goste, Nukić u šansi, pogađa Nukić. Ponovo vodi Tuzla na grbavici. Tu akciju koja je zaista obećavala. Kliznuo se Stevanović, lopta je prošla na drugu stranu gdje je bio sam Nukić. Rezantan udarac u malu mrežu i nemoćan Kjosevski. Dobru partiju Crnkić je sada krunisao.